zanijekao taguta i koji vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala i ima iskren nijet, ispravan nijet i koji radi živi po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači takav je bez širka, bez kufra, sa imanom, sa islamom i sa tevhidom. I to je taj pripadnik kible i on se razlikuje od mušrika i znači fizički vidi se na njemu razlika. Na njegovom tijelu on je osunećen, ima bradu, ova nosi nikab i tako dalje. Počašćan je, miriše se, koristi misvak, pere se poslije velike i male nužde i tako dalje. Jeli. Isto tako, mora se znati, osnovno znanje mora se imati o Allahu subhanahu wa ta'ala, o Allahu vjeri, islamu, znači i o Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Da bi čovjek mogao biti musliman, tako oni što tvrde da Allah nije iznad arša, da Allah nije iznad svoga prijestora, da Allah nije uzdignut, znači uzvišen u svojim svojstvima i uzvišen fizički, znači nije između nas, nije među nama, nije u nama, nije jedan od nas, ovo je sve znači kopija iz Biblije kao što sam navodio. Pogledajte tamo, znači ove sufije, rafidije i ove razne sekte inspiraciju svoje uzimaju iz Biblije. Pa tvrde je tamo, kao što tvrde je da je Bog među njima, da je jedan od njih, da je u njima, da su oni nekad u Bogu i da je nekad Bog na zemlji, da je nekad na nebu, znači ima ga svugdje, nema ga nigdje i tako dalje. Znači ko tvrdi takve neke stvari, takav je nevjernik, znači Allah je subhanahu wa ta'ala iznad arša, zato što Allah to kaže da je Allah iznad arša, da se uzvisi iznad arša, arš je bio iznad vode, kao što se spominje u suri Hud. Arš, znači, znamo jezički da je to prijesto, kursi isto jedan dio od prijestola, znači mjesto za stopala, kao što se spominje u predaji, i to je manji dio arša, znači, i taj kursi obuhvata nebesa i zemlju, znači, to je najveće Allahovo stvorenje, Allahu nije potreban arš. Prema tome, sve što je došlo u Kur'anu i sunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to se mora potvrditi, ono što tvrdi Kur'an i sunet. Ono što negira, znači sve se mora negirati, a ne može musliman da bude neopredijeljen, znači da mora potvrditi sve i mora negirati sve. Ima onda dalje stvar, a to je oni mufawiduni, znači oni koji govore Allah najbolje zna, kao niti potvrđuje, niti negira, takvi su isto nevjernici, neka ulema kaže su takvi najveći kafir. Kada ga pita, gdje Allah, kaže Allah najbolje zna. Znači, ovi kafiri su što kaže Allah i svugdje, Allah i među nama, Allah jedan od nas, na svakom mjestu takvi su nevjernici. Znači mora da kaže ono kao što je Allah rekao, da je Allah iznad arša, da je Allah iznad nebesa, to mora da kaže. A ne da, jeli, da kaže ne znam, a ja, zna, ja jeli, znanje o tome došlo. Nije to kao te neko pita šta znači ja sim, šta znači ha mim, šta znači jeli flamim. Znači tu staješ, tu ne znaš i o tome je zabranjeno govoriti. Znači sad dolazi do te četvrte stvari. Ono što se ne zna, o tome se neće ništa govoriti. A ne kao neki tamo, jeli, šejhovi, kad pitaš gdje je Allah, kad spominješ, on kaže, znaš šta, Allahu ne treba prostor, Allah nije ograničen prostorom. Ja te ne pitam to. Otvaraš stvari neke koje, znači na koje se šuti, kao što tamo neki prvi rafidija koji je rekao Allah je džism, Allah je tijelo, on je tako rekao. Pa sad odmah neki kažu Allah to nije rekao, mi ćemo reći to nije. Ne, tu ćemo mi stat. Isto tako, jel navodi se, kod nekih što su prevodili Kur'an i na bosanskom jeziku, znači Hadži Ali Reza što je preveo Kur'an na bosanskom jeziku, kod njega stoji znači Rahmanu Arši Steva, on to prevodi kao jeli Bog sjedi na aršu, sjedi na prijestolju. Pa je to znači uzeto iz Biblije, svjesno i nesvjesno. Znači, arš prijesto, gleda logički, kaže arš prijesto od mjesto gdje sjedi, pa kaže ako je iznad arša, onda i sjedi na aršu. Ne, to uzeto iz Biblije. Pa u Bibliji nekad stoji da je Bog sjedi na aršu, na prijestolju, jeli, da Bog stoji na prijestolju. Znači, to uzeto iz Biblije. Mi kažemo Allah iznad arša i tu stajemo. Znači, ne idemo korak dalje, kao što ovaj rekao Allah je tijelo povijeće da zanijeću. Ili da kaže Allah sjedi ili Allah stoji na aršu, pa da kaže, sad sjedi, ne stoji. Ne, mi kažemo Allah iznad arša i mi tu stajemo zato što objava tu staje, nema dalje. Ali oni koji kažu da nije iznad arša, takvi su nevjernici i oni isto što govore, mi ne znamo, eto kako god bude, to je tako, znači ti su nevjernici. Zato što se mora potvrditi ono što je došlo, mora se zanijekati ono što, znači poriče što nije objava, znači Kur'an i Hadis, i ne smije se biti po tim pitanjima neutralan i ne smije se ići korak dalje, kao tvrdit se nešto što uopšte nije, je li došlo, nije do nas da mi idemo dalje da filozofiramo, kao što znači oni govore, kada pitaš gdje Allah, on kaže Allahu ne treba prostor, Allahu ne treba arš. Ma niko te ne treba, treba, ali nije to, to je drugo jedno pitanje. Nego na pitanje gdje Allah moraš da znaš, da odgovoriš, jer onaj ko ne zna gdje Allah, ulema ga je protekvirila. Spominje se na toliko mjesta u Kur'anu, gdje Allah, Allah kaže, gdje je Muhammed s.a.v. je to rekao, postavio pitanje ljudima da kažu gdje Allah, da bi vidio jesu to muslimani uopšte. Prema tome, to je sasvim poznato kod nas. Jeli i, znači Allah nije
sa svojim stvarima pomiješan, a ono što stoji wa huwa ma'akum aina ma kuntum, a oni sama gdje god bili, znači dolazi objašnjenje u ajetu. Dalje kaže esme wa era, znači čuje i vidi, znači sad Allah čuje, Allah vidi, Allah opskrba, prati Allahovo znanje, i to je ono što je sa svima, sa ljudima, je. A ne da je on fizički tu sa ljudima, to nije tačno. Čak se u istom ajetu to spominje i da je iznad arša i da je, jeli, gdje god bili, znači sa znanjem i tako dalje. I na kraju krajeva Allah nije, znači ništa mu nije slično, pa da opet kažu, ako je, može da bude i s nama tako ko smo mi, ne, opet nije tačno, zato što Allah nije, jeli, Allah subhanahu wa ta'ala, njemu ništa nije slično. Lejse ki mitlih i šeji. Znači ništa nije slično Allah subhanahu wa ta'ala, stvorenja nisu slična stvoritelju. I stvoritelj nije isto što i stvorenja, i stvorenja ne mogu nikad postati stvoritelj. I stvoritelj nikad ne postaje stvorenje. Također, po pitanju kadera se mnogi ljudi razilaze, neki ga znači uzimaju za opravdanje, a neki ga potpuno niječu. Pa imaju razne sekte tu. Znači ti su ljudi postojali kao te muđe i kao te kaderije, takvi vrsti ljudi su postali, znači u svim umetima, svi, jeli, sve sekte koji su se razišle sa svojim vjerovjesnicima, Allahovim poslanicima, Allahovim, jeli, najboljim robovima, znači vas da je bilo takvi ljudi koji su se, neki su se pravdali, čineći kufar širk, pravdaju se kaderom, jeli, a neki su poricali kader potpuno. Pa, znači, Allah je, kao što kaže, kao što stoji u Kur'anu, a'udhu billahi mine šeitanir rađim, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah stvara i vas i ono što radite, znači i također isto ne možete vi ništa htjeti ono što Allah neće, znači sve te stvari, znači Allah sve zna, Allah i sve odredio 50.000 godina prije nego što je bilo što stvorio, rekao je peru, piši da napiše sve, znači što će se desiti, znači Allah je sve odredio i u to se mora vjerovati. Isto tako wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah nije zadovoljan da njegovi robovi čine kufr, znači da čini nevjerstvo, i ono što je zabranjeno mora se ostaviti, ko ga čini bit će kažen, ono što je naređeno, što je dobro, mora se izvršavati, zato će čovjek biti nagrađen, znači nema, ne može se čovjek izvući na kadr, nikako. I mora se potvrditi Allahovo znanje da on sve zna, da je Allah sve odredio šta će desiti, i ne smiju se, znači, zanijekati stvaranje djela, znači Allah stvara djela, Allah stvara sve, ali ljudi to čine i imaju samo neki novotari koji hoće da se izvlače na to, jeli? On čini loša djela pa kaže Bog mi je to odredio. Ne, Bog ti je odredio, Allah je subhanahu wa ta'ala naredio da činiš dobro, a zabranio ti je zlo. I to je tako, a ovi što hoće da filozofiraju, da pametuju po tom pitanju, ostavljamo njih i njihov kufr. Takvi su ljudi protektirani, takvih je kafira bilo, jeli, u svim generacijama, u svim umetima, u svim narodima. Također isto ima ljudi koji, znači, tekfire ashabe. Znači, tekfirom ashaba ili sve ashabe ili većinu njih, pogotovo onim koji je obećan džanet, znači oni niječu objavu. Znači, poreču hadis Muhammeda sallallahu alaihi sallam, znači lažu na Muhammeda sallallahu alaihi sallam, lažu na Allah subhanahu wa ta'ala, oni su Kur'anom opisani kao najbolji ljudi, najbolji narod koji se ikad pojavio, to su ashabi Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Inače, najbolji su ljudi u vremena Isa alaih salama, ashabu Isa, iz vremena Musa alaih salama, ashabu Musa, i najbolji ljudi su iz vremena Ibrahima alaih salama, jeli, ashabu Ibrahim. Prema tome, nema nikakve sumnje na oni koji tekfiri ashabe, su to mušici kafri, i onaj ko protekfiri onoga kome je obećan dženet, kome je Muhammed sallallahu alaih salama obećao dženet, takav isto mušici kafri, znači on tekfiri, trpa u džehennem onoga koga je, jeli, Muhammed sallallahu alaih salama obradovao, jeli, dženetom. Prema tome, takav je kafir isto. I imaju tu neki izuzetci, recimo, ako dođe svađa i neki problemi između dva čovjeka, recimo, kom oba dvojice obećan dženet, jeli, a opet oni drugi, oni sebe nikad nisu tekfirili, jer nikad nije tekfirili jedan ashab kom je obećan dženet, ovoga drugog kom je obećan dženet, iako je bilo možda nekih razmerica među njih, bilo je neke svađe, nekih problema, ali nisu umeđu ostalo tekfirili. Znači, nije isto kad bi ja i ti uzeli da se bijemo protiv takvog nekog čovjeka, i kad je on među sebe kao obećan dženet. Znači, kad se dvije skupine vjernika sukobe, poznati člajiti ili iz sure Hudžurat, znači to se odnosi na ashabe, Allah najbolje zna, tako smatra većina, ili tako smatraju svi učenjaci, Allah najbolje zna. Bismillahirrahmanirrahim.
da je isto jedna važna tačka je da govor o Allahu subhanahu wa ta'ala, o Kur'anu, o vjeri, o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem bez znanja je znači zabranjen, to je haram i svakako to je novotarija da čovjek misli da smije da